Imamo informacije, imamo poluinformacije, nešto je tačno, nešto netačno, nešto polutačno. Čuli sam, ja sam čuo lično da je onaj iskušni drugoligaški u bivšoj Jugoslaviji klub Sloboda pojma u tom vremenu, moram priznamo, što je istina, kao što je bio nekad radnički Pirot i Sloboda Užice, bio je Timog Zavečer. Čuli smo da imaju problem. Ja ću da pokušam da stupim u kontakt sa predsjednikom Fudbalske Srbije, da li direktno ili preko predsjednika, pošto za neki dan imaju odbor za hitna pitanja predsjednika Tonča, da vidimo šta se planira, koje, jer mi moram da znamo, dolazi prvenstvo. Tako je. Bliži se prvenstvo, moram da znamo gdje smo. Da li se pripremamo za Srpsku ligu ili Prvu ligu? Radnički Pirot je zvanično ispao iz ligu. Da. Sad ja bi kao Piroćanac, kao čovjek koji se bavi sportom, koji je igru radničkom, koji se voli radnički i smatra da je za nas radnički, za ovaj deo Srbije radnički dobro jedan. Tako je. Radnički, i tako i treba da bude. Bio bi presrećen kad bi ostao tamo gdje mu je mjesto. Da. A mislim da mu ti, tu nije mjesto s obzirom na uslove koje ima. Da. Mislim da je daleko gore, ima već bolje uslove i cenujući rad Tončeva u Surdulici ili Dinamo Vranje, ono, nemo stadion, nemo ništa, tako mi će super ligu. Znači ono što mi imamo nema, pa nema 90% u Srbiji. Pogotovo ovi u Vojvodini. Tako je, nema, i moje želja vjerovatno rukovodstva i gradonačelnika Vasića, da znate da puno sredstava iz budžeta izdvajamo za fudbalski klub Radnički. Ma sve ukupno za sport. Tako je. A i za Radnički dobro. Tako je. Da. Tako, pa zahvaljujući i našem budžetu sportu u Pirotu obstajanje. I mislim da tako i treba. Znajući da ranije da tu privredu ulagala, da su drugačiji sistemi uređenja bili, da to drugačiji. Sada kada bi iz gradskog budžeta ne bi izdvajala novac za sport, 90% klubovi su gasili. Da. Na sednici sigurno to oko Radničkog nije bilo na dnevnom redu, ali ovako u kolarima, šta kažu propozicije, ukoliko Sloboda odustane, da li prema propozicijama je Radnički taj koji ostaje ili postoje neke druge kombinacije? Pa, Radnički je prvi ispod crte. Ima i kombinacije da se ujedine klubovi koji ima uslove da može to, sad na koji način ne znam. Ali vidit ćemo, znači ja ne mogu da dam nikakve informacije zvanične. Zvanično je da je Radnički ispao na našu nesreću. Da je ispao iz lige i da je ispao kao treći od ozdo, četiri su ispadala, znači kao zadnji je, on je prvi na crti. Da. Prvi na crti i tačna informacija je to da je Užice iz Slobode iz Užice u lošim situacijima. Oni imaju skupštinu za neke dan i to će da znaćemo, znaćemo čemu se rade. Pokušat ćemo da dobijemo informacije iz Savjeza Srbije, jer su zainteresovani, znaju da liga ne možeš da počne ako nema klubova. Da vide šta oni misle, pa ćemo vjerovatno da pokušamo da pokažemo da kako možemo da vratimo Radničku tamo gdje ima mjesto. Mislim da je samim tim kad je Radnički pobedio Slobodu 3-0, Užice bilo sve rečeno. Sve je pokazatelj bio. To su i Užičani sami priznali.